U sljedećem pitanju stoji: Salamu alaikum, da nam uvaženi šejh kaže postoji li hadis da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme kratio bradu u Tirmizinoj zbirci hadisa i da nam kaže stav o muzici. Nema hadisa u kome alejhi selam kratio bradu. Praksa poslanika je i ono što je naredio u hadisu alejhi selam da puštamo bradu, fulliha wa qusu shawarib, da puštamo bradu, ali skraćimo brkove. I možda eventualno da citirate 6. ajet sure Lukman u pogledu lehval hadis, odnosno muzike, kakav je znači islamski stav, možda to bude dovoljno. Da, muzika u islamu nema mjesto na način koji je danas prošireno u krugovima mnogim, da se koristi na način kao da je muzika nešto što islam dozvoljava. Naprotiv, Allah subhanahu wa ta'ala prazan govor pjesnika zabranjuje, osim da bude u njemu slavljanje veličanja Allaha subhanahu wa ta'ala. A muzika koja je proprađena instrumentima nije ništa drugo od zabluda i u čijem srcu čovjek koji naginje tome na takav način je zarobljen šejtanskim putem. Molim Allah subhanahu wa ta'ala čovjeka oslobodi od lutanja, vrati ga učenju Kur'ana Kerima i praksi poslanika alejhi selam, kada će čovjek biti pitan u vrijeme u što je provodio, a prazan govor i muzika je od onih dijela koje šejtan voli i sa njima umrtvuje srce. I znamo od hadisma alejhi selama da će biti od ummeta Muhammeda alejhi selam oni koji će činiti halalom muziku kroz te instrumente i da će takvi biti pretvoreni u majmune i svinje.